Poštovani gledalci, dobroveče, gledate dnevnik televizije Gračanica. Ispred palate Zaguljba u Baku, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev priredio je svečani doček za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, nakon čega je održan sastanak šefova država u četiri oka. Postoji mnogo toga što su interesi Azerbejdžana koji mogu da se ostvare u Srbiji, kao i mnogo toga što su interesi Srbije u Azerbejdžanu, rekao je Vučić na plenarnom sastanku. Uprkos pritiscima raznih sila, uspeli ste da sačuvate svoju zemlju, naglasio Aleksandar Vučić, i zahvalio Alijevu na podršci teritorijalnom integritetu Srbije. On je dodao da i Srbija također na tom planu pruža podršku Azerbejdžanu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Srbija i Azerbejdžan nemaju otvorenih pitanja, te da je Srbija zainteresovana za unapređenje saradnje u što više sfera. Cenimo vašu politiku, zahvaljujući kojoj ste sačuvali zemlju, njeno jedinstvo, rekao je Vučić Alijevu, istakavši da je to posebno važno s obzirom na to da se Azerbejdžan nalazi u regionu na vetrometini i pod pritiskom raznih sila. Sa srpskim predsjednikom u Baku su i potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, ministarka pravde Nela Kuburović i ministri zdravlja Zlatibor Lončar i rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Upravljački tim za uspostavljanje zajednice srpskih opština razgovarao je sa direktorima najvećih privrednih subjekata sa severa Kosova i dekanom Ekonomskog fakulteta Prištinskog univerziteta sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici o stvaranju uslova za dinamični razvoj opština sa srpskom većinom. Upravljački tim je, u skladu sa činjenicom da će zajednica srpskih opština, prema dogovorima postignutim u Briselu, imati između ostalog nadležnost vršenja punog nadzora u oblasti ekonomskog razvoja lokalnih sredina, saslušao predloge eksperata ocenjujući ih kao korisne i konstruktivne. Sagovornici su konstatovali da je neometan i ekonomski razvoj važan preduslov opstanka srpskog naroda, a razmenjena su i mišljenja o strukturi nacrta statuta zajednice srpskih opština, u delovima koji se odnose na ekonomski razvoj. Dekan Ekonomskog fakulteta, Tanja Vujović, naglasila je da je ekonomska autonomija nužan pratilac borbe Srba za kolektivna prava, te da kolektiv koji je izložen ekonomskim pritiscima ne može da efikasno brani ni svoja politička, ni ljudska prava. Na sednici Odbora za zakonodavstvo Skupštine u Prištini usvojen je nacrt dopune Krivičnog zakonika koji je predstavljao Abelard Tahiri ispred Ministarstva pravde, a član odbora ispred Srpske liste Igor Simić bio je protiv. Izmene se odnose na dopunu Krivičnog zakonika krivičnim delima iz oblasti organizovanog kriminala na zahtev Evropske komisije. Član odbora ispred Srpske liste, Igor Simić, je povodom ovog nacrta zakona zahtevao da se zakon vrati ministarstvu na doradu, jer prevod na srpski jezik ima ogroman broj jezičkih, gramatičkih i pravnih grešaka. Skupštinski odbor za Kosovo i Metohiju usvojio je danas izveštaj o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za 2017. godinu, a zamjenik direktora te kancelarije Dušan Kozarev kaže da je u tom periodu bio pojačan pritisak na institucije Srbije i srpsku zajednicu. Najveće postignuće je što smo uspeli da zadržimo institucije u kapacitetu u kome su funkcionisale i u prethodnom periodu. Nastavljamo da funkcionišemo kao država na Kosovu i Metohiji, opštine rade, okruzi rade, rekao je Kozarev. Direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović rekla je da je sa samita u Sofiji poslata poruka da je Evropska unija otvorena za nove članice i da će im na tom putu dati podršku u svim oblastima pa i u oblasti vladavine prava. Suzana Paunović je rekla da se gotovo polovina tačaka iz Sofijske deklaracije odnosi na ljudska prava, pitanja manjina, bilateralne i regionalne saradnje. Mi imamo u okviru akcionog plana za poglavlje 23 poseban, recimo, set pitanja koji se tiču položaja nacionalnih manjina. 80 institucija, 53 saveta za međunacionalne odnose, 76 među multietničkih lokalnih samouprava. Na svaka tri meseca vladi govori šta je urađeno na unapređenju položaja nacionalnih manjina. I mislim da to na najbolji mogući način potvrđuje zapravo koliko truda, koliko energije se ulaže na unapređenje ove oblasti i nadam se da građani Republike Srbije to osjećaju u svakodnevnom životu, što u krajnjem slučaju jeste cilj.
Učestale krađe imovine u srpskim selima u posljednjih nekoliko meseci u potpunosti zaustavljaju povratak, a na taj način se vrši pritisak i na preostale Srbe da se isele iz sredina gdje se ovakvi incidenti dešavaju, ocenio je potpredsjednik kosovske vlade i ministar za zajednici povratak u ostavci Dalibor Jeftić. Posle najnovijih pljački u selima Babin Most i Miloševo, Dalibor Jeftić ističe da oštećene porodice sve ređe prijavljuju slučajeve policiji, jer su izgubile nadu da će vinovnici biti privedeni pravdi i adekvatno kažnjeni. Međunarodnoj zajednici i svima onima čije je posao uspostavljanje vladavine prava na Kosovu, obraćam se sa zahtevom da ulože više napora da pljačke srpske imovine na Kosovu prestanu, zaključio je Jeftić. U nastavku vesti iz regiona i sveta. Republika Ilindenska Makedonija je ime sa vremenskom odrednicom koje zadovoljava obe strane, saopštila je vlada u Skoplju ističući da očekuje da će taj predlog naići na široku podršku Atine. Tim imenom pravimo potpuno razgraničenje sa regionom Makedonija u Grčkoj. Razgraničenje po svakom aspektu piše u saopštenju makedonske vlade. Makedonska vlada je navela da je Ilindenski ustanak zajednička borba multietničkog naroda za socijalna prava i slobode i nema nikakve teritorijalne aspiracije ni prema jednoj susjednoj zemlji, uključujući i Grčku. Makedonski ministar spoljnih poslova Nikola Dimitrov izjavio je da će se smatrati odgovornim ako ne uspe proces pregovora o rešavanju dugotrajnog spora oko imena sa Grčkom. Inače, Nikola Dimitrov će se u prisustvu Nimica sastati 24. i 25. maja u Njujorku sa grčkim kolegom Nikosom Kocijasom. Nakon što je evakuisana grupa civila iz južnog dela Damaska, sirijske vladine snage nastavit će ofanzivu protiv Islamske države u toj oblasti. Uspostavljen je prekid vatre kako bi se evakuisale žene, deca i starije osobe iz južnog dela sirijske prestonice Hadžar el Asvad. Sirijska observatorija za ljudska prava sa sedištem u Britaniji saopštila je da je nekim borcima Islamske države dozvoljeno da napusti Jarmuk i susedno naselje El Tadamon. Širenje ebole u Demokratskoj Republici Kongo zabrinjava, ali situacija uliva mnogo veći optimizam nego je kada je 2014. godine epidemija te bolesti proglašena u Zapadnoj Africi, izjavio je direktor Svjetske zdravstvene organizacije Tedros Adhanom. Zabrinjavajuće je što sada imamo slučajeve ebole u jednom urbanom centru, ali smo u mnogo boljoj poziciji da se borimo protiv te bolesti nego što smo bili 2014. godine, rekao je on ministrima zdravlja na početku godišnje skupštine Svjetske zdravstvene organizacije. Makedonac Georgi Petkov i Japanac Neobukazu Kuriki preminuli su pri pokušaju osvajanja Mont Everesta, saopštile su nepalske vlasti. Članovi njihovih ekspedicionih timova navode da su japanski i makedonski planinar preminuli tokom sezone uspona na najviši planinski vrh na svetu. Makedonski planinar Georgi Petkov umro je od srčanog udara na Himalajima, a japanski planinar bio je poznati alpinista koji se popeo na vrhove mnogih planina i više puta pokušao da se popne na Mont Everest. Inače, oko 340 stranih planinara i njihovi vodiči pokušavaju da se popnu na Mont Everest ovog meseca, a mnogi su prošle nedelje u tome i uspeli zahvaljujući povoljnim vremenskim prilikama. Primjena mera za podsticaje rađanja počeće od 1. jula, te će tako roditelji za treće dete dobijati mesečno 12.000 dinara narednih 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara, izjavila je ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Raspisan je i javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama za finansiranje mera populacione politike u ovoj godini. Ministarka Slavica Đukić-Dejanović je pojasnila da se privode kraju zakonske izmene koje regulišu pitanje finansiranja, a to je Zakon o finansijskoj podršci porodici i Zakon iz sfere biomedicinski potpomognute oplodnje.
Jedna od posticajnih mera koja će početi da se primenjuje jeste i to da žene koje su rodile dete u postupku vantelesne oplodnje imaju pravo na još 3 pokušaja o trošku države za rađanje drugog deteta. Dnevnika Brankica Kostić, direktorica Narodne biblioteke u Gračanici, i pre svega dobrodošli u studiju. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Evo, biblioteka jedna od ustanova koja omogućava kako mladim ljudima, tako i starijim, tako i pravim čitaocima da dođu do knjige, a da ne moraju pritom da je kupe. I činjenica je da, bez obzira na sve uslove sa kojima se suočavate, obogaćuje se fond ove biblioteke. Naravno, ne samo da se obogaćuje fond, nego se poboljšavaju uslovi svim korisnicima koji žele da budu stalni članovi Narodne biblioteke, svima onima koji vole knjigu, onima koji mogu da dođu, a oni koji žele da čitaju, a ne mogu da dođu, Narodna biblioteka u Gračanici naravno da izlazi u susret. Naši bibliotekari s vremena na vreme, odnosno po pozivu, posećuju i penzionere, tako da i ponesu knjige do kuće. Da li ste vi u mogućnosti da raspolažete fondovima, odnosno ne samo fondovima, nego literaturom, žanrovima i tako dalje, ili je to ono što vam se pruža mogućnost da nabavite? Nažalost, mi nemamo sopstvene fondove iz kojih bi popunjavali. Vrlo su ograničeni fondovi novčani kojima mi možemo da upotpunimo fond knjiga. Ono što je redovno i što je stalno jeste otkup Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Dakle, svake godine u narednih 15 do 20 dana očekujemo ponudu ovog ministarstva. Inače, knjižni fond uvećavamo zahvaljujući našim korisnicima koji donose knjige, poklanjaju Narodnoj biblioteci svakodnevno, tako reći svakodnevno. Već smo u zadnjih meseci po dana imali oko 300 knjiga koje su donirali naši čitaoci i naši ljudi koji žive u centralnoj Srbiji. Da knjiga dođe do čitaoca Narodne biblioteke u Gračanici je, verujte, pravi sizifovski posao. Jer već godinama unazad nailazimo na tolike prepreke i da jednostavno mi moramo da švercujemo znanje i literaturu, da smo stalno pod stresom, hoćemo li biti kažnjeni, hoćemo li sačuvati fond koji trenutno nosimo, i nama tu puno pomažu, da kažem, dobrovoljci koji hoće da nose knjige, koji hoće da ih jednom prostom rečju prošvercuju. Ali ipak, eto, i u tom sizifonskom poslu uspevate nekako. Naravno, u toku prošle godine fond smo obnovili sa 1300 knjiga, što u ovim uslovima i sa ovolikim mogućnostima smatram da jeste uspeh. Postoji i stručna literatura? Naravno, literatura stručna postoji, naročito za ljude koji se bave lingvistikom, koji se bave književnošću, književnom kritikom. Jedan manji broj knjiga imamo iz oblasti medicine. Evo jedan apel za naše profesore, doktore koji rade u kliničko-bolničkom centru Priština, da se sete da postoje i ovde studenti koji studiraju medicinu i da treba da koriste njihove knjige. Recimo, profesor doktor Stojan Sekulić i Miroslav Popović redovno poklanjaju svoje knjige biblioteci, tako da te knjige kasnije koriste studenti medicine. Eto, jedan poziv za sve ljude dobre volje i koji žele da njihove knjige ostanu trajno sačuvane i da budu publikovane široj javnosti, da poklone biblioteci. Da, i da budu od koristi istovremeno. Postoji li u Gračanici dovoljan broj ljudi koji ostaju verni knjizi pored kompjutera, pored svega ostalog što je donela neka nova tehnologija? Mi imamo jedan konstantan broj čitaoca. Godišnje je to oko 500 korisnika, računajući isturena odeljenja u Lapnjem selu, Čaglavici i Donjoj Brnici. Naravno, najviše je korisnika u Gračanici, jer je to ipak jedan administrativni centar. Znamo da gotovo sve škole raspolažu jednim određenim fondom knjiga školske literature, ali su naši redovni čitaoci, naravno i srednjoškolci, koji ne koriste samo lektire. Dakle, uzimaju i beletristiku, uzimaju stručnu literaturu kada rade određene radove, i tu stavljam, da kažem, akcenat i na pojedine profesore književnosti koji zaista rade marljivo svoj posao, tako da utiču na decu da šire vidike čitajući ne samo osnovno i obavezno gradivo, nego i da istražuju dalje u književnosti.
Dobro, evo za kraj ovog gostovanja u dnevniku još mi recite da li smatrate da će knjiga opstati? Naravno, knjiga je u modi, već mogu da kažem da je, iako postoje savremeni načini čitanja, elektronska knjiga, da je osjetiti papir u rukama i taj specifični miris štampe, nešto što se duboko ureže u našu memoriju, u gen, i to dalje prenosimo svakako na našu decu. I eto, pozvala bi sve roditelje da budu toliko nesebični da dođu do biblioteke sa decom, da im pomognu da savladaju taj prostor, jer kada dete prvi put dođe u biblioteku, verujte da bude pomalo dezorijentisano, ali već drugi, treći put zna da se snađe i knjiga nikada neće biti prevaziđena. Eto, lepa poruka za kraj. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. U nastavku vesti sveta sporta, košarkaši Real Madrida pobedili su Fenerbahče 85-80 i osvojili trofej Evrolige na završnom turniru u Beogradu. Kraljevski klub vratio je krunu upravo od ekipe iz Istanbula i to po 10. put u klubskoj istoriji popeo se na krov Evrope. Košarkaš Real Madrida Luka Dončić izabran je za najkorisnijeg igrača Final Foura u Beogradu. Trener košarkaša Fenerbahčea Željko Obradović istakao je da su nijanse odlučile finale Evrolige u Beogradu i pobedu Real Madrida. Srpski košarkaš Nikola Kalinić rekao je da je njegova ekipa želela da odbrani trofej u Evroligi, ali da je Real bio bolji tim. Meč play-offa Svetske lige Davis Kupa između teniske reprezentacije Srbije i Indije igraće se u Kraljevu od 14. do 16. septembra. Srbija kao domaćin izrazila je želju da susret bude odigran u sportskom centru Ibar u Kraljevu, a definitivnu odluku o tome donela je Međunarodna teniska federacija. Poslednji meč sa Indijcima srpski tim je odigrao u play-offu za opstanak u svetskoj grupi septembra 2014. u Bangaloru i pobedio sa 3-2 uz odlučujući poen Filipa Krajinovića. Najbolji srpski teniser Novak Đoković na novoj listi pao je za 4 pozicije i sada je 22. igrač sveta, što je prvi put od oktobra 2006. godine da nije u top 20. Đoković je plasmanom u polufinale Rima napravio najbolji rezultat sezone, ali nije odbranio prošlogodišnje finale, pa je zato pokvario plasman uoči starta Roland Garrosa. Narednih dana očekuje nas blagi porast temperature, ali i dalje nestabilni vremenski uslovi, tako da će se smenjivati sunčani i kišni periodi. Lokalno su moguće i vremenske nepogode. Sutra će najviša dnevna temperatura biti oko 24 stepena, dok će se jutarnja kretati oko 12. Stabilizacija vremena tek od vikenda. To bi bila posljednja informacija o ovom izdanju dnevnika na televiziji Gračanica. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.